Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Skupština Srbije usvojila je danas zakon o strancima kojim se detaljnije i preciznije reguliše oblast legalnih migracija, uslovi i način apliciranja za vizu Srbije u inostranstvu, postupak provere po podnetom zahtevu kao i odbijanje zahteva za vizu i odbijanje stranaca za ulazak u Srbiju. Nabavku i ugradnju opreme za sistem video nadzora za automatsko prepoznavanje registarskih tablica, motornih vozila i detekciju saobraćenih prekršaja na teritoriji opštine Stara Pazova izvršiće firma za održavanje signalizacione opreme i izradu svetlosne saobraćene signalizacije Selma i Subotice, sa kojom je polovinom marta opština zaključila ugovor. U pitanju je video nadzor na raskrsnici u samom centru Stare Pazove. Vrednost prve faze pomenutih radova je blizu 8,5 miliona dinara bez PDV-a. Isplata sedmomesečne rate učeničkih stipendija i kredita za školsku 2017-2018. Godinu počela je danas, saopštilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Mesečni iznos učeničke stipendije i učeničkog kredita iznosi 5400 dinara, a sutra počinje isplata pete i šeste mesečne rate studentskih kredita i stipendija. Mesečni iznos studentskog kredita i studentske stipendije iznosi 8400 dinara. Svetski dan voda obeležava se od 1992. godine odlukom Ujedinjenih nacija sa željom da se podsjeti na važnost zaštite voda, ali i nedostatak pijaće vode u mnogim zemljama sveta. Procene su i da će u narednoj deceniji potrošnja vode rasti, da će 2025. godine potrošnja biti povećana za 57% u odnosu na sadašnju, a upravo zaštiti vode, čije se dan ove godine obeležava pod sloganom Odgovor se nalazi u prirodi, posvećena je bila i prezentacija javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija u Staroj Pazovi. Još sutra su otvoreni javni pozivi za podnošenje zahteva za dodelu jednokratne novčane pomoći mladim talentima iz oblasti obrazovanja, kao i oblasti kulture i umetnosti. Pravo na dodelu jednokratne finansijske pomoći u oblasti obrazovanja imaju studenti osnovnih akademskih studija drugog i trećeg stepena, koji u prethodnim godinama studija imaju prosečnu ocenu iznad 9 prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine i da su u tekućoj školskoj godini upisani kao redovni studenti, a pravo na dodelu jednokratne finansijske pomoći u oblasti kulture i umetnosti imaju studenti starosti do 26 godina sa prosečnom ocenom najmanje 9, diplomom najbolji student fakulteta, najbolji student univerziteta umetnosti ili nagrade sa priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu. Pored toga, i ovi studenti moraju imati prebivalište na teritoriji ove sremske opštine najmanje 2 godine. Detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnoj stranici opštine Stara Pazova, odnosno sajtu Centra za kulturu Stara Pazova. Na novopazovačkoj sceni sutra će biti odigrana predstava Pazi šta želiš. U ovoj ljubavnoj komediji igraju Radovan Vujović, Aleksandar Radojičić i Aleksandra Tomić. Predstava je pisana po motivima komedije Lista za ljubav Norma Fostera, urađena je u produkciji Andrije Miloševića, a režiju potpisuje Jana Maričić. Pred beogradskom publikom premijerno izvedena u februaru 2016. godine, a novopazovačka može da je pogleda sutra u 20 časova. Karte su u prodaji od 9 do 14 i od 17 do 20 časova na blagajni Doma kulture u Novoj Pazovi. Sutra hladno i oblačno, minimalna minus 1, maksimalna 2 stepena. Informacijom o vremenu završamo vesti. Vama hvala na pažnji, prijatno.